Pratite pregled vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenik. Pripadnici policije u Staroj Pazovi uhapsili su 30-godišnji GLS sa područja Stare Pazove neposredno nakon izvršenog krivičnog dela razbojništva. Sumnja se da je LS uz pretnju pištoljem na ulici u noćnim časovima 17. jula ove godine oteo tašnicu i novac mlađoj ženskoj osobi kao i da se oglušio naredbu policije da stane. Protiv osumnjičenog je podneta krivična prijava za krivično delo razbojništvo, ometanje službenog lica u vršenju službene dužnosti i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Posle zadržavanja do 48 časova i saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. Nakon višedecenijskih problema sa vodosnabdevanjem, meštani Vojke u Solunskoj i delovima ulica Cara Dušana, Svetog Save, braće Kočijašević, Karađorđeve i Vojvođanske biće priključeni na gradski vodovod. U izgradnju vodovoda do ovog sela opština Stara Pazova preko Direkcije za izgradnju i javno-komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija uložila je 34,5 miliona dinara. U prvoj i drugoj fazi napravljeno je 5,5 km vodovodne mreže. Danas su ugovore potpisali prvi korisnici. Cena priključka iznosi 33.298 dinara, a javno-komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija daje korisnicima mogućnost da priključak plate na rate. Na vodovodnu mrežu će biti priključeno ukupno 1500 domaćinstava. Sastanak premijera Srbije Aleksandra Vučića i šefice evropske diplomatije Federike Mogherini završen je danas oko podneva s porukom da je juče bio važan dan za Srbiju, ali da se od danas nastavlja naporan rad na putu evrointegracije Srbije. Vučić je posle sastanka istakao da je sa Mogherini razgovarao o poglavlju 35, odnosno o nastavku dijaloga sa Prištinom. Kako i na koji način je to formalizovano, ali i da se suštinski donese bolji rezultat koji bi značio stabilnost tog dela Balkana. Prema njegovim rečima, razgovor se odnosio i na to kako dodatno ekonomski ojačati region dovođenjem stranih investicija. Šef delegacije Evropske unije u Beogradu, Michael Davenport, ocenio je da je otvaranje poglavlja 23 i 24 u pregovorima o članstvu u Evropsku uniju dobra vest za Srbiju i novih zamah za reformama. Poglavlja 23 i 24 tiču se vladavine prava, nezavisnosti pravosuđa i borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala. Jučerašnjim otvaranjem ta dva poglavlja Srbija je otvorila ukupno 4 od 35 poglavlja. I ove godine opština Stara Pazova putovanjem na Grčko ostrvo Krf nagradila je 9 najuspešnijih učenika iz staropazovačkih škola koji će polovinom avgusta zajedno sa vršnjacima iz Republike Srpske i Crne Gore otputovati na ovo Grčko ostrvo kako bi kroz predviđene radionice, izlete i druženje upoznali istoriju svog naroda. Predviđeno je i da se tokom boravka obiđu znamenitosti ostrva, istorijski spomenici i mesta vezana za boravak srpske vojske na Krfu tokom Prvog svetskog rata. Projekat Stopama naših predaka u okviru kojeg se organizuje putovanje realizuje zvanično glasilo Srpske pravoslavne crkve Svetosavsko zvonce u domenu podrške i sprovođenja verske nastave u školama na teritoriji opštine, a njime se šalje jasna poruka mladima da se trud, učenje i odličan uspeh i itekako vrednuju i nagrađuju. Ovogodišnji rod pšenice je za 20% veći nego prošlogodišnji i sa skoro 600.000 hektara površina ostvaren je prinos od gotovo 3 miliona tona pšeničnog zrna. Rečeno je danas na sednici Skupštinskog pododbora za praćenje stanja u poljoprivredi u marginalnim, najnerazvijenijim područjima Srbije. Šef odseka za biljnu proizvodnju pri Ministarstvu poljoprivrede Milan Čuprić rekao je da su procene stručnjaka da je rod još veći nego što zvanični podaci pokazuju. On je naveo da je prinos rekordan, da je žetva završena i da je ostao samo manji broj površina na većim nadmorskim visinama. Ivana Anđušić Maksimović nosiće zastavu Srbije na svečanoj ceremoniji otvaranja olimpijskih igara u Riju, objavio je Olimpijski komitet Srbije. Kako se navodi, odluka je doneta na sednici izvršnog odbora Olimpijskog komiteta Srbije, a na predlog sportske komisije. Ivana, reprezentativka Srbije u streljaštvu, na prošlim igrama osvojila je srebrnu medalju, a to je bila jubilarna 100. medalja za našu zemlju. I tokom sutrašnjeg dana u Srbiji će se smenjivati sunčani i oblačni intervali. Na severozapadu se tokom većeg dela dana očekuje pretežno sunčano vreme. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, povremeno i pojačan. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 29 stepeni. To bi bilo sve u ovom izdanju vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.